Na sednici Skupštine grada posle obimne rasprave usvojen je budžet grada Požarevca za 2016. godinu koji iznosi 3 milijarde 456 miliona dinara. Od toga tekući prihodi su 2 milijarde 206 miliona, a rashodi 3 milijarde 152 miliona 420 hiljada, tako da je iskazan budžetski deficit od 946 miliona 500 hiljada dinara koji je uvećan za nabavku finansijske imovine od 303 miliona 676 hiljada dinara daje ukupni fiskalni deficit od 1.250 miliona 174 hiljada 830 dinara koji se u potpunosti pokriva iz prenetih neutrošenih sredstava iz prošle godine. Ovakvim budžetom obezbeđeno je funkcionisanje svih korisnika budžeta, izvršavanje izvornih i poverenih poslova jedinice lokalne samouprave, obrazložio je načelnik za finansije i javne nabavke Milan Dabić. Budžetom su obezbeđena sredstva u iznosu od 988 miliona 714 hiljada dinara na ime investicija za 73 kapitalna projekta. Budžetom je predviđeno povećanje plata zaposlenima u predškolskoj ustanovi Ljubica Vrebalov za 4% i u ustanovama socijalne zaštite za 3% od 1. januara 2016. godine. Također, budžetom su obezbeđena sredstva za finansiranje sporta i programa u kulturi i to veće nego ove godine. U budžetu za narednu godinu opredeljene su sredstva za kupovinu letnje i zimske garderobe za gradski ženski hor Barili. Značajna sredstva izdvojena su za nevladine organizacije i udruženja, kulturno-umetnička društva i poljoprivredu. Obezbeđena su i sredstva za opremanje doma zdravlja novim medicinskim aparatima. Planirana stopa inflacije u 2016. godini je 2,8% i u skladu sa istom uvećani su rashodi budžeta. Ovim budžetom nisu obuhvaćena namenska sredstva od emisije SO2 i praškastih materija, kao i od naknade za mineralne sirovine u ukupnom iznosu od 405 miliona dinara, za koje će biti izrađeni programi i poslati na saglasnost ministarstvu, a u potpunosti će biti iskorišćena za investicije već prilikom izrade prvog rebalansa budžeta. Zamenik šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Ivan Jović smatra da je budžet realan. Nadam se da neće biti opstrukcija u vezi sa revitalizacijom stare industrijske zone, jer je već bilo takvih pokušaja, kao i da to neće proći. Srpska napredna stranka će podržati budžet za 2016. godinu i preuzeti odgovornost da se nešto konkretno uradi i završi u gradu. Važno je da realizacija ne izostane, a u prethodnih nekoliko meseci sa novim direktorima u pojedinim javnim preduzećima videli smo da je realizacija sve bolja, rekao Jović. Prvi put vidimo da se odbornici vlasti i opozicije slažu u ključnim pitanjima za razvoj grada. Složili smo se oko glavnih stvari, kupovine industrijske zone, zapošljavanja i investicija. To je dugoročan cilj pored rešavanja komunalnih problema, pre svega problema zdrave pijaće vode i deponije. Na kraju rasprave o budžetu izjavio je predsjednik Skupštine Bane Spasović. On je dodao i da nažalost ima ljudi koji ne bi želeli da Požarevac napreduje brzim koracima. Nadam se i da iza lepih reči stoje namere i da nemaju drugu pozadinu. Oko zajedničkih i najvažnijih ciljeva ne treba praviti kompromise i u to se ne smeju mešati lični ili bilo koji drugi interesi osim interesa grada, zaključuje Spasović. Pre utvrđivanja dnevnog reda predsjednik Skupštine Bane Spasović upoznao je odbornike sa činjenicama da je odluka o kupovini šećerane koja je doneta na jednoj od prethodnih sednica izvršena i da je grad potpisao ugovor o kupovini i izvršio primopredaju. Zemljište i objekti šećerane koristit će se u budućnosti za pravljenje respektabilne industrijske zone, otvaranje proizvodnih pogona i novih radnih mesta. Gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić je rekao da u narednom periodu sledi formiranje komisije koja će popisati inventar i sve što može biti sekundarna sirovina čijom prodajom grad može da ostvari značajne prihode. Govoreći o stanju u vodosnabdevanju, gradonačelnik izjavio da je situacija takva kakva jeste i da su završeni radovi na obezbeđivanju privremenog vodosnabdevanja.